zatim i knjige muzikologa koji su se dosta bavili razvojem naučno-muzičkog školstva u Srbiji, pa bih izdvojila Roksanu Pejović i novi rad doktora Biljane Milanović. Kada je u pitanju razvoja muzičkog školstva u Srbiji, moramo imati na umu da muzička edukacija u Srbiji do 1899. godine nije imala državnu instituciju, već se ugledala u pedagoškom delovanju muzičara koji su radili u pevačkim društvima i na taj način, ili su davali privatne časove, na taj način su edukovali naše građane i našu omladinu, a Stevan Mokranjac 1899. godine je izborio za osnivanje Srpske muzičke škole. Do tada su se u Srbiji dešavali učestali pokušaj osnivanja privatnih institucija u Novom Sadu, Beogradu, ali nijedan nije bio uspešan. Kada je u pitanju Beograd, muzikolog Biljana Milanović ističe da je važnost muzičkih škola ne samo u tom pedagoškom značaju, već ima i širi umetnički i uopšte socijalni značaj. Kada je u pitanju društveno-kulturalnom kontekstu Valjevu, bitno je da znamo zašto se u Valjevu već početkom 20. veka nije otvorila muzička škola. Pisanje o prošlosti Valjeva je se spomenulo su pisali istoričari koji su poreklom Valjevci, entuzijasti koji su želeli da istražuju prošlost svog rodnog grada i da na taj način sačuvaju zapravo narodnu tradiciju, pa se negdje izdvaja kao bitna godina za razvoj kulture u Valjevu, 1870. godina kada je osnovana Valjevska gimnazija. O tome je dosta pisao istoričar Miroslav Perišić i on je ukazivao na to kako se to sve dešavalo u skladu uopšte sa društvenim promenama koje su se dešavale krajem 19. veka i bitno je da se tada promenio i odnos sredine prema školi. Takođe, samo osnivanje gimnazije i uopšte prisustvo vojnih orkestara i muzičara koji su poreklom bili iz Češke su uticali na to da se muzička kultura razvija u našem gradu, a mesto koje je bilo nezaobilazno za sve one koji su pokazivali ljubav prema muzici je bila apoteka Klaudija Prikelmajera i takođe je 1870. godina ta koja je važna za uopšte razvoj muzike u Valjevu, kao što je uopšte svuda u svetu, posebno u Evropi u 19. veku, bilo značajno da se ljudi okupljaju u domovima drugih intelektualaca koji su se bavili muzikom i na taj način slušali druge i izvodili sami neka dela. Tako smo i mi u Valjevu imali to jedno mesto gde su se okupljali Valjevci koji su želeli da nauče nešto više o muzici. Prikelmajer nije bio muzičar po obrazovanju, on je magistrirao farmaciju, ali se školovao u Beču i tamo je imao priliku da se samouko bavi muzikom. Godine 1899. godine druga značajna ličnost za razvoj muzike u Valjevu je Jan Urban i njegov muzički rad u Valjevu je bio veoma plodan, on je objavio dosta kompozicija, čak i operu koja se naziva Majka i dosta je radio sa pevačkim društvima, tako da je on i bio i honorarni učitelj muzike u Valjevskoj gimnaziji. Tako da to su neke ličnosti koje su pre Živorada Grbića uticale na razvoj muzike, ali Živorad Grbić je ličnost koja je najznačajnija za Valjevo kada je u pitanju razvoj muzičke kulture. Do njegovog pedagoškog delovanja imali smo različite delovanja u okviru sekcija Radničko-umetnička grupa Abrašević, ali delovanje Živorada Grbića je uticalo i na to da se muzička škola osnuje. Živorad Grbić je rođen 1892. godine u Valjevu od oca Stojana koji je bio kamenorezac i majke Milice rođene Kovačević koja je bila domaćica i on je rođen u porodici koja je već imala 7 dece, tako da je ona najmlađe dete. Veoma rano je počeo da se bavi muzikom i istorijski nemamo tačan podatak ko je njega podučavao, može biti da je možda Jan Urban uticao na njegovo obrazovanje, ali nigde ne postoje tačni istorijski podaci, ali on zbog svoje vesele naravi, izuzetne radoznalosti i intelekta uspeva da ode 1903. godine kao odličan đak na bogosloviju Svetog Save u Beogradu i tamo se školuje kod Stevana Stojanovića Mokranjca i violiniste Jovana Zorka. 1914. godine vraća se u Valjevo gdje predaje muzičku kulturu u Valjevskoj gimnaziji, zatim nastavno Prvi svetski rat
kontrapunkt, upoznao se sa mnogim značajnim ličnostima, slušao koncerte veoma značajnih izvođača, u to vreme i Josip Slavenski, značajan srpski kompozitor, studirao, tako da je on u Pragu diplomirao 1926. godine. Interesantno je da je jedne godine, školske 1923-1924. uporedo studirao i na odseku kompozicije. 1926. godine Živorad Grbić se vraća u Valjevo i počinje da predaje u Valjevskoj gimnaziji i tada počinje njegovo značajan rad na osvešćivanju ljudi o značaju muzike. On predaje hor, orkestar, ima veoma značajne nastupe po Srbiji, posebno u Beogradu na Kolačevom univerzitetu. Kasnije 1929. godine on diriguje pevačkim društvom Zanatlija, 1933. godine ima značajan nastup sa njima, tako da su o njemu pisali mnogi značajni muzički kritičari, to jest kompozitori, i najznačajnija kritika, pozitivna, koju je dobio je od Miloja Milevića u novinama Politika, tako da se negde misli da zapravo je i ta kritika uticala na to da on ode 1935. u Beograd i da počne da radi kao nastavnik muzike u učiteljskoj školi, a zatim i u srednjoj muzičkoj školi pri Muzičkoj akademiji. Za sve to vreme je bio veoma aktivan, pa je primljen da bi član muzikološkog fakulteta, a 1945. godine on postaje vanredni profesor za violinu na Muzičkoj akademiji i tu predaje do 1954. godine. Kada sam istraživala uopšte o životu i delu Živorada Grbića, pre samog početka rada na mom masteru, pronašla sam da je Dušan Plaša izuzetno cenio i hvalio Živorada Grbića. Dušan Plaša je naš značajan muzički pedagog, muzikolog. Ja sam svoj diplomski rad posvetila istraživanju delatnosti Dušana Plaše, a on je u svom časopisu napisao da je Grbić proveo znatan deo života u radu na vaspitanju muzičkog vaspitanju violinskih kadrova i uopšte na podizanju našeg mladog muzičkog školstva. Stoga je Plaša konstatovao da je Živorad Grbić ostao u sjećanju svojih učenika i kolega kao savestan graditelj naše muzičke kulture. U to vreme kada je Dušan Plaša pisao nekome, znači da je taj neko bio izuzetno značajan, tako da i nama značajno da znamo da je ličnost Plaše posvetila opsežan tekst delu Živorada Grbića. Takođe, Plaša je pisao i o Valjevu kao gradu i rekao da je to jedan jedinstven grad koji se zaista neguje muzika i podvukao je taj značaj upravo Grbićeve delatnosti. I sada kada smo čuli priču o Živoradu Grbiću, koju verujem svi već i znamo, ali lepo je podsjetiti se na ovaj dan škole, upravo njegova delatnost i njegov rad sa decom dok je boravio u Valjevu je kasnije inspirisao njegove bivše učenike da osnuju muzičku školu Živorad Grbić. Ona je odlukom Narodnog odbora osnovana 1952. godine, ali je počela sa radom tek 2 godine kasnije, 1. oktobra 1954. godine. I na početku rada naša škola imala samo 2 odseka za violinu i klavir, međutim već sledeće godine, 1955-1956. uvode se novi odseci, kontrabas, violončelo, tuba, klarinet, a odmah naredne godine i odsek flaute i s obzirom na to i na broj đaka stvorila se i mogućnost da se formira đački orkestar koji je tada imao 24 učenika, a ono što je bio ipak problem u Valjevu je da Valjevo nije imalo obrazovane muzičare, tako da su najčešće nastavu držali nastavnici iz beogradskih škola i akademija sa kojima su i kasnije Valjevci koji su se vraćali iz drugih gradova nastavili da sarađuju i takođe i vojni muzičari, rekli smo, znači to je već nešto što je bila tradicija od polovine 19. veka. Do kraja 90. godina 20. veka izdešavalo se dosta stvari, bilo je to mnoštvo koncerata, Valjevci su bili izuzetno oduševljeni. Naravno, muzička škola je imala određenu vrstu previranja zbog finansijske situacije, ali to je ono i sa samog početka moja priča uopšte razvoja muzičkog školstva u Srbiji
bila je drugačija situacija i u samom shvatanju ljudi i roditelja koji su decu slali u muzičku školu, tako da je muzička škola imala i neki prekid u svom radu, ali sva sreća ponovo je osnovana. 70. godina kada sam istraživala i uopšte izveštaje i pisanje o radu, zapisnici sa sednica, vidi se da je već od 75. počelo dosta da se vodi računa o pedagoškoj dokumentaciji. Nastavnici su dosta razmišljali, eto, i tada o tome. Tako da, 80. godina tako dolazimo i u ovu zgradu, 90. godina se otvara srednja muzička škola, a nastava iz opšte obrazovnih predmeta, kada je osnovana srednja muzička škola, je organizovana prvenstveno u Valjevskoj gimnaziji i sada u izveštajima se napominje da je tematika stručnih aktiva bila raznovrsna. Oni su zaista želeli da što više pomognu deci i razmatrali različite načine kako razvijeti tu ljubav. Pričali su o tehničkom napredovanju učenika, o saglašavanju kriterijuma, naravno i ove opšte stvari kao što je dogovor o kontrolnim ispitima, izostanci, individualna poseta nastavi, ali ono što je jako bitno je da se održalo mnogo javnih, mnogo internih časova. Muzička škola je nekako od samog početka bila veoma prisutna u gradskim ustanovama koje što kulturnim, takođe deca su bila prisutna i na drugim koncertnim scenama u Srbiji, ne samo u Valjevu. Ono što sam negdje sada izdvojila, zato što moj rad je izuzetno opsežan, pa sam gledala sada da predstavim neke najbitnije punktove. Aktiv odseka violine, violončela i gitare, pratio realizaciju redovne nastave, ali već tada su postale van nastavne aktivnosti, takođe i vanredni učenici, znači od starta nemamo samo redovne nego i vanredne, i sa njima je organizovan godišnji ispit iz kamerne muzike. Ovo je jako bitno, pošto kamerno muziciranje počinje tek tamo početkom 2000-ih, da se značajno razvija, ali eto i krajem 90-ih smo imali tu vrstu ispita. Onda kulturna i javna delatnost tokom 1999-2006. godine je bila veoma uspešna, ako imamo ovdje sve društvene okolnosti koje su se dešavale pre toga. U toku godine, već sam rekla, su učenici nastupali na mnogim mestima. Ono što je meni bilo interesantno da je čak održan interni čas iz predmeta Dečiji orkestar. Profesorka Milica Stepanović i Valentina Cvjetić su održale taj interni čas, tako da profesori teoretskog odseka takođe bili isto veoma aktivni u javnim dešavanjima, a profesorka Cvjetić je takođe bila umetnički rukovodilac ansambla stare izvorne muzike, koji se zvao Rusalke, tako da eto i pre ovog osnivanja etno odseka, kroz tradicionalno pevanje, mi smo imali taj rad profesorka Cvjetić. Ovaj ansambl su učinili učenice škole, u udruženju Horizont, i one su takođe učestvovale u drugim kulturnim dešavanjima u gradu, a jedan od njihovih koncerata je organizovala izložba slika slikanje prirodom. Takođe, nagrade učenika, bilo ih je zaista dosta u mom radu, koga bude zanimalo može pročitati. Pobrojane su, ja mislim, sva takmičenja i sve nagrade, svi učenici koji su prošli, takođe i aktivnost svih profesora. I to je sve ono što potvrđuje uspešnost rada ove škole i uopšte zaslužene rezultate učenika. Početkom 21. veka nastava se takođe na samom početku odvijala u Valjevskoj gimnaziji kada su u pitanju opšte obrazovni predmeti. I sad ovo će možda biti interesantno učenicima koji su trenutno u srednjoj muzičkoj školi da vide šta su to učili njihovi prethodnici. To je bio srpski jezik, dva strane jezika, sociologija, istorija, likovna umetnost, matematika, računovodstvo, informatika, geografija, fizika, hemija, biologija, ustav i pravo građana i pedagogika. Tako da, čini mi se znatno više nego sada. A u novembru 2000. godine, to je naravno postala praksa i sada, ali tada negde to počinje, su organizovali koncerti u valjevskim obdaništima. Iako se tada nije eksplicitno navodilo u izveštajima, čini se i na osnovu svega što su muzikolozi pisali za druge škole, da je upravo to najbitnije za razvoj ljubavi prema muzici kod dece mlađeg uzrasta. Znači, kada se oni već u obdaništu upoznaju sa uopšte koncertnom aktivnošću i sa instrumentima, sa različitim kompozicijama, i naravno to kasnije može da utiče i na povećanje broja uopšte učenika Valjevske muzičke škole. Takođe, delatnost hora kojim je dirigovao Dragan
početku, znači osim što su učenici i profesori Valjevske muzičke škole bili aktivni u samom gradu, oni su odlazili na mnoge značajne manifestacije u Srbiji. Tako da sad mi muzikolozi volimo da se bavimo i repertoarima, koncerata, ima dosta tih momenta i u mom radu. Evo, za ovu prezentaciju sam izdvojila repertoar koji je realizovan na Mokranjčevim danima, to je 6. Rukove Stevana Stanojevića Mokranjca, 9. Kolo Josipa Marinkovića, Matona Nija Karla Mlada Vilasa, Nema Leba Vojislava Ilića i Oj devojko pesnice Dušana Maksimovića. I na osnovu ove činjenice, kao što vidite, 4 od 5 kompozicija pripada repertoaru nacionalne muzike. Vidi se da se u Valjevskoj muzičkoj školi negovala ljubav prema kompozicijama domaćih autora, što je negde svima nama važno da se neguje ljubavi prema nacionalnoj muzici i da to ne budu samo dela za druge svetske muzičke scene. Ono što se ističe u mnogim aktivima, posebno klavirski odsek, je to istakao da su i profesori i učenici dali svoj doprinos na svim simpozijumima, na svim izložbama, na svim književnim večerima i početkom 21. veka, kao što sam malo rekla, kamerni budački sastav je u potpunosti zaživeo sa profesorkom Suzanom Radovanović, sa Suzanom Radovanović-Perić, zatim budački orkestar sa profesorkom Snežanom Stevanović, a u izveštajima o radu orkestra Harmonika početkom prošlog veka naglašava se da su učenici rado dolazili na probe, profesor Slaviša Jezmirović je pisao o tome i podvukao u stvari svu lepotu i značaj ovog našeg rada ovde, to je da uopšte grupno muziciranje i sviranje uvek ostvaruje pozitivnu motivaciju kod učenika i još više razvija ljubav prema muzici. Profesori teoretskog odseka su tokom školske 2002-2003. godine organizovali stručni skup i seminar koji se organizovao da bi se unapredila nastava solfeđa. Profesor Vladimir Jovanović je bio prisutan u školi 3 dana i lično je demonstrirao sopstveni pristup obrade ritma i melodike, a profesorka Tamara Nimić, sada Milosavljević, je bila mentor četvoročlanoj ekipi učenika srednje škole koji su u novembru 2002. godine stigli čak do polufinala iz takmičenja Giuseppe Verdi koji je organizovao Muzičko omladina Srbije i RTS-a, a oni učenici koji su učestvovali na Republičkom registru su pokazali zavidan nivo znanja, tako da lepo je znati i ove informacije s obzirom na to da početkom 20. veka nije bilo dosta takmičenja za učenike teoretskog odseka, tako da eto i profesori istorije muzike, solfeđa, teorije muzike su zaista imali značajne rezultate. Također ne samo tokom 2004. i 2005. uopšte i pre toga organizovan je značajan broj koncerata u saradnji sa Valjevskom gimnazijom. Neki od poznatih izvođača koji su nastupali su Jovan Bunđija, Ljubiša Jovanović, također polaznici Švedske kraljevske akademije. I sada ja sam se u svom radu bavila tim teorijama koje kreću iz etnološke i antropološke perspektive, nekih ruskih autora i srpskog antropologa Miloša Rašića i on ističe da su institucionalna čvorišta veoma važna zbog toga što propisuju ciljeve ponašanja članova i direktno utiču na postojeće norme i vrednosti, tako da osim što imaju veliki uticaj na učenike, uopšte utiču i na slušaoce u gradu Valjevu i samim tim onda utiču i na proces socijalizacije. Tako da sve navedeno što sam pričala se uviđaju u samom radu škole tokom školske godine, a pritom kada sam pričala o tim institucionalnim čvorištima, to je upravo ta koncertna delatnost koju je Valjevska škola negovala u okviru svoje institucije i to je značilo da se uloga muzike u samom gradu povećala i da se uopšte kulturni identitet grada znatno obogatio. U svom radu imamo opsežno poglavlje koje se bavi aktivnošću bivših učenika, a sadašnjih profesora i načinima kako van nastavnim aktivnostima utiču na učenike. Tako da sam dobar pedagoški rad i posvećenost profesora su pokazale i nagrade koje je dobilo nekoliko profesora od udruženja pedagoga. Ono što piše i u razvojnom planu škole je da profesori ukazuju da su u svojoj sredini oko 60 godina, da imaju stalnu potrebu da razvijaju potrebu za muzikom, da obrazuju profesionalno
korište u okviru te etnološko-antropološke teorije. Moram napomenuti da dosta profesora solistički nastupa, ima svoje kamerne ansamble. U svom radu sam pominjala kvartet Mis i trio Amoroso, sada trio Mis, tako da profesori dosta nastupaju ne samo u Valjevu, nego i van Valjeva i mnogo muzikologa, jedan od njih je i Oskar Odena, pišu o tome kako nastavnici muzike mogu da utiču na povećavanje muzičke kreativnosti kod učenika svojim angažovanjem, jer ako pokažu učenicima da oni sami dosta učestvuju u umetničkom životu grada u kojim žive, onda će i učenici više da se posvete i vežbanju i uopšte razmatranju same muzike. Tako da, naša stvar da su ljudska korišta, ono što se odnosi na značajne pojedince koji podržavaju, oni su glavni fokus u mrežama odnosa. Njih svi poznaju dakle mreže, iako se oni međusobno ne poznaju, pa fokusiranje na te pojedince, na njihove narative, njihove priče, kao ključne individue otvara se mogućnost ka razumijevanju poimanja muzike. Ovde je glavni fokus u ovom radu bio na profesionalnom njihovim vannastavnim aktivnostima i ono što sam podvukla u svom radu, a istražujući kroz izveštaje i kroz natpise u valjevskim medijima i uopšte intervjue na različitim televizijama, videla sam da bez obzira na značajnu vannastavnu aktivnost oni uspevaju paralelno da razvijaju svoju pedagošku, stoga je to ono što sam rekla da na dobar način utiču na učenike, ali naravno ako je pitanju Valjevo, ne slušala sam grada Valjeva. Festivali škole, također pisala sam o svakom festivalu pojedinačno. Ono što je jako bitno je da u školi egzistira 4 festivala. Festivali kao kulturne manifestacije koje okupljaju različite umetnike i na kojima se dešava razne umetničkih iskustava. Oni su veoma bitni, a onda je nama jako važno što smo uspeli da u muzičkoj školi egzistira 4 festivala i to je ono što se može povezati sa prostornim čvorištima. Prostorna čvorišta kao ključna mesta kulturnih aktivnosti, to su gradovi u kojima edukatori žive, ali i drugi gradovi u kojima nastupaju. Tako da, kako su ti izvođači pozicionirani u grad? Na ovom festivalu mi više nismo samo u ovoj sali, mi smo i u sali Valjevske gimnazije. Tako se konstatuje da nemamo samo pozicioniranost u okviru svoje institucije, već i u okviru šire kulturne mreže. Tako da i na osnovu svih izjava koje sam malo prepomenula i uopšte iščitavanja medija, kao jedna grana muzikologija i mediji, videli smo da je odlično razvijena mreža kulturnih odnosa unutar grada i da je to nešto što može dana škola živi i ostaje. I na osnovu svega navedeno može se zaključiti da rad muzičke škole značajno utiče i da razvoj muzičkog života Valjeva, upravo mnoštvo koncerata, festivala, predavanja, vannastavnih aktivnosti profesora, ali i učenika, dodatno potvrđuju da smo mi prisutni u gradu, ali i uopšte i u našoj državi, a kontinuirani razvoj kamernog muziciranja se dešava u današnjih dana i na taj način se učenici još više podstiču. Tako da, ono što sam spomenula i na početku, da je bio cilj da istražim da li je to tako kako sam pretpostavila da jeste, osnivanje muzičke škole u Valjevu je svakako nosovanje bilo dvostruke prirode. S jedne strane imala sam ličnu ambiciju da istražujem rad škole u kojoj sam ja stekla prva znanja koje su mi bila važna za dalje profesionalno usmerenje. Opet sa druge strane, ja kao muzikolog volim da se bavim proučavanjem nacionalne istorije muzike i diplomski rad je bio posvećen nacionalnoj istoriji muzike i ovaj master rad, tako da pošto iz muzikološkog pera nismo imali nijedan tekst o Valjevskoj muzičkoj školi, želela sam da dam doprinos i kao muzikolog i kao bivši učenik, a eto, znači, osim tih nekih ličnih ambicija i kao patriotskih naklonosti, ja sam pravim istraživačkim radom i iščitavanjem izveštaja dokazala da Valjevska muzička škola značajno utiče koliko na razvoj muzičkog života grada, toliko i uopšte na razvoj